Hrvatska je prvi put birala poslanike za Evropski parlament, jer 1. jula ulazi u Evropsku uniju. Od ukupno 12 mandata, koalicija na čelu sa HDZ-om osvojila je 6 mandata, koalicija na čelu sa SDP-om 5 mandata, a Hrvatski laburisti 1 mandat. To je sjajan rezultat Hrvatske demokratske zajednice i koalicijskih partnera i to je uvertira i dobra ulaznica za solidan uspjeh u budućim lokalnim izborima i za parlamentarnim izborima. Najviše reakcija je ipak izazvao bojkot građana. Hrvatska se uvrstila u red zemalja članica Evropske unije sa najnižim odzivom na izbore za Evropski parlament. Opozicija je za takav rezultat optužila vladajuću koaliciju, smatrajući da su namjerno razdvojili evropske od lokalnih izbora, koji se održavaju sredinom maja, piše list Pobjeda. Kao još jedan od razloga navodi se i to što je građanima prilično nejasno koju ulogu zastupnici imaju u Evropskom parlamentu. Radit će ono što je u skladu sa njihovom funkcijom. Štitit će promovirati interese Hrvatske. Hrvatski predsjednik Ivo Josipović izrazio je uverenje da će izabrani kandidati časno i odgovorno vršiti dužnost poslanika u Evropskom parlamentu. 2014.